Samo ovaj čovjek zna gdje je telo Danke Ilić uhapšen nekoliko dana nakon njene smrti, od početka glavni osumnjičeni za skrivanje tela, najlukaviji je gdje je telo Danke Ilić. Ovo pitanje se postavlja već mjesec i po dana od kada je otkriveno da je dvogodišnja djevojčica ubijena, ali do danas odgovora nema. Kako saznaje Crna hronika, sumnja se da samo jedna osoba zna gdje je telo djevojčice i to je Rade Dragijević, otac Dejana Dragijevića, koji je priznao da je ubio Danku Ilić. Kako saznaje Blic, sumnja se da tajnu o ubijenoj Danki Ilić i njenom telu, odnosno gdje je sakriveno, zna samo Rade Dragijević koji se nalazi u pritvoru. On pokazuje najviši stepen inteligencije i lukavosti. Ubrzo pošto je uhapšen promijenio je advokata i deluje da misle samo na svoju odbranu. Zbog toga se sumnja da je upravo on ključan za pronalazak tela djevojčice. Tužilaštvo je također naložilo veštačenje GPS uređaja i službenog vozila vodovod kako bi se utvrdila trasa kretanja navedenog vozila za kritični period, gdje kažu uhvi. Zaječar, do sada je ispitano 17 svedoka. Kako prenosi Informer, više javno tužilaštvo u Zaječaru potvrdilo je informaciju koja se pojavila u pojedinim medijima, da nova DNK veštačenja koja su pristigla u to tužilaštvo ne pokazuju da postoje biološki tragovi ubijene djevojčice Danke Ilić iz Bora. U dosadašnjim pristiglim rezultatima veštačenja nema bioloških poklapanja sa DNK djevojčice. Međutim, važno je napomenuti da je ovo samo deo veštačenja, jer se veštači mnogo predmeta. Sada je stiglo samo prvih nekoliko izveštaja. Mi očekujemo da pristignu i ostali, potvrdio je tužilac Miodrag Kanović za Informer. Osim ovog seta materijalnih tragova, na Biološkom fakultetu u Beogradu u toku su i veštačenja biloških tragova alata iz kuća osumnjičenih i drugih predmeta, pronađenih na terenu.